أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى الله رشان وغسبدار سيطة والصلاة والسلام على إمام محمد صلى الله عليه وسلم سلام عليكم وشاسنا وبرد Selam na šahide Bosne i Hercegovine, sve šahide umeta poslanika sallallahu alaihi wa sallam i na sve one koji slijede put islama sve do sudnjega dana. Zahvalan sam uzvišenom gospodaru što noćas u ovoj 14. noći mjeseca Rebbiul Awela u mjesecu našeg pojačanog sjećanja na poslanika sallallahu alaihi wa sallam nalazim se u ovom vrijednom džematu i drago mi je da ovdje vidim doktora Amira Karića koji je dao značajan pečat u radu Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i naravno mi iz Sarajeva još uvijek žalimo zbog toga što se doktor profesor doktor Amir Karić vratio u Tuzlu i to naravno osjećamo kao gubitkom nas u Sarajevu odnosno u vrhu Islamske zajednice bez obzira što uh, će profesor dr. Amir Karić reći da je on tu u zajednici, naravno jeste, ali nije u punom kapacitetu onoliko koliko je bio prije nekoliko mjeseci. Zahvalan sam glavnom imamu Smaj Efendi Mustafiću koji me pozvao i nešto mom starijem kolegi eh, mu, Muhibi Efendi Topčagiću, mjesnom imamu, kao i svim imamima koji su došli ovdje, ali i svima vama koji ste došli noćas došli ovdje da se družimo i da nešto naučimo na prvom mjestu o našem poslaniku, sallallahu alaihi wa ili da vas na neki način podsjetim na ono što ste vi već naučili, odnosno što vi to znate, ili što potvrđujete u svojim praktičnim svakodnevnim životima. Naš poslanik, sallallahu alaihi wa za sebe kaže u hadisu, metheli ve methelul embija i kabli. Moj primjer i primjer poslanika prije je ke metheli ređulin bena bejten fe ahsenehu wa ađmele. Isto kao primjer čovjeka koji gradi kuću. I tu kuću uljepša. Illa mevdi'a lebine fi zavijeti osim jedne cigle koja se nalazi u samom čošku te kuće. Va jakunu nasu jel tufuna haula, va jađabuna A onda ljudi prolaze pored te kuće, obilaze je i oni su zadivljeni njenom ljepotom. Vajakulun, i kažu hella vudiat hadih il labine. Lijepa li je ova kuća, ali samo da je još ova cigla postavljena u ovoj kući. Ana labina ve ana hatamun nabijin. Ja sam ta cigla i ja sam posljedni Allahov poslanik, odnosno ja sam pečat poslanstva. Naš poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, u ovom hadisu kaže da sa njegovim dolaskom, Allahovom voljom i kaderom završava misija poslanstva i on je, kako Kur'an kaže, vema arsalnake illa rahmetan lila alamin, mi smo te poslali kao milost svim svjetovima. Ne samo kao milost muslimanima, već kao milost svim svjetovima. A naš gospodar u ajetima 45. do 48. ajet Sure al-Ahzab ili Sure plemena, govoreći o poslaniku sallallahu alaihi sellem kaže, stiđe Ja ejuhan nabiju inna arsalnaka šahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'ijan ila Allahi bih wa sirajan munira وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا O vjerovjesniče, mi smo te poslali kao svjedoka i mi smo te poslali kao donosioca radosnih vijesti i onoga koji opominje. I onoga koji poziva Allahu njegovom dozvolom i svjetiljkom koja sija. I ti obraduj mu'mine, obraduj vjernike, da će oni kod Allaha imati veliku nagradu. I nemoj biti pokoran nevjernicima, i munaficima, dvorličnjacima. I ti ne mari za njihovim uznemiravanjem, odnosno ezijetom. I ti se osloni na Allaha. U istinu je Allah dovoljan oslonac. U ova četiri kuranska ajeta sure Al-Ahzab Al-Alašanuhu spominje pet svojstava našeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Na prvom mjestu on je onaj koji je svjedok. To je svjedok jednog vremena, vremena u kojem je on pozivao u vjerovanju uzvišenom gospodaru i svjedok u korist svojih ashaba, ali i svjedok protiv onih koji su odbili njegov poziv. Ali on je svjedok u korist svakog muslimana sve do sudnjega dana. I on je svjedok do sudnjega dana protiv onih koji su odbili šehadet. Zato on kaže u hadisu, أنا سيد ولد آدم يوم القيامة. يا سم برواك آدم وي سينوفا نكيامة نسود نمدان. وأول من تنشق عنه قبره. يا سم بروي شي كبر شاسة وأول شافع ومشفع. I ja sam prvi koji će činiti šefaat, odnosno koji će se zauzimati i čije zauzimanje će biti prihvaćeno. Naš poslanik, sallallahu ve sellem, je onaj koji donosi radosne vijesti. On poručuje svojima shabima, savjetuje ih, Jesiru vela asiru. Olakšavajte, ali i nemojte otežavati. To je poruka njima, ali i svima onima koji, koji poučavaju vjeru drugima. Ve beširu vela tu nefiru. I vi donosite radosne vijesti ljudima. Vi ih obradujte, i nemojte biti oni koji će biti uzrokom da od vas ljudi bježe. On je onaj koji opominje, jer naš poslanik, sallallahu alaihi vasallam, bez obzira na njegovo visoko mjesto kod uzvišenog gospodara, bez obzira na to što su mu oprošteni svi grijesi, Bez obzira na to što će bez polaganja, ući, polaganja računa ući u džennet, on je noći provodio u ibadetu. Kako stoji u predaji koju prenosi Aisha radijallahu anha, hatta tavarramet kadamah, sve dotlije dok mu ne bi otekla njegova stopala. A onda bi govorila Aisha radijallahu anha, Allahu poslaniće zbog čega se mučiš. Zar ti nije obećano da ti je oprošteno sve prije i poslije? A on kaže, efela ekunu Abdan šekura, zar da ja ne budem onaj koji će biti zahvalan svome gospodaru? On uči svoja shabe i kaže, لو تعلمون ما اعلم لضحكتم قليلا ولا بكيتم كثيرا Da znate ono što ja znam, vi biste zasigurno se malo smijali, a mnogo biste plakali, upozoravajući na dan polaganja računa, onda kada će ljudi bježati jedni od drugih. On je onaj koji poziva Allahovoj vjeri njegovom dozvolom, njegovim izunom. I on je svjetiljka koja sija. A naš poslanik, sallallahu alaihi ve u hadisu koji prenosi Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu, govori o pet svojstava ili pet stvari sa kojima je on počašćen u odnosu na druge poslanike. Pa kaže, Utitu hamsen lem ju'ta hunna ahadun kabli. Dato mi je pet stvari koje nisu date nikome prije meni. No sirtu vir ro'bi mesirata šahar. Potpomognut sam strahom neprijatelja od mene na udaljenosti mjesec dana hoda. Isto kao što su i oni dobri naši bošnjaci, naši dobri preci s ponosom isticali da se i njih njihovi dušmani boje na velikoj udaljenosti hoda od njih. A mi znamo da u vrijeme teške posljednje oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu Tamo gdje nije bilo ni jednog pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine, a bilo je mnogo praznih linija u mnogo situacija, i ne samo jednu noć ili dan, već nekoliko sedmica ili mjeseci, a znam nekoliko takvih linija na Bjelašnici, na Visočici, znam na fabrike municije u Konjicu i na mnogo drugih mjesta, gdje je uzvišeni gospodar ulio strah u srca neprijatelja, pa nisu smijali samo da ušetaju tu. A onda došlo vrijeme u kojem se naši neprijatelji ne boje nas, ne boje se od nas, zbog toga što smo se u jednom vremenu počeli čak s njima natjecati u činjenju velikih grijeha. I to, nažalost, pogotovo nas podrince, pa ni moje žepljake, nije amnestiralo da ne budemo poubijani. Jer za razliku od neprijatelja o kojima Kur'an govori u suri Al-Buruđ, pa kaže vema nekamu minhum illa ju'minu billahi l'azizil hamid, oni se nisu njima svetili, odnosno nisu ih ubijali, već, nego samo zbog toga što su vjerovali onoga koji je uzvišen i kojem pripada samo njemu hvala, Što znači da su oni ubijali samo vjernike, za razliku od našeg vremena u kojem su ubijali i one koji su se deklarisali da su isti kao oni. Jer oni kad su ubijali bošnjake uz Drinu, nisu uopće postavljali pitanje je li neko član islamske zajednice, je li član SDA ili je član reformskih snaga, ili se ženio od njih, ili je s njima kumovao, ili je čak pretjerao u griješenju zajedno s njima, svi su bošnjaci, bez obzira imali bilo kakvu vjeru sa bošnjaštvom, a ne sa vjerom, bili ubijani, pa čak i oni koji su davali njihova imena. I ništa nas od toga nije amnestiralo. Draga moja braća i poštovane sestre, kao što je Smajo Efendija kazao, trebamo da budemo neizmjerno zahvalni uzvišenom gospodaru zbog toga što noćas u miru možemo da evo učimo, donosimo salavate na poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, da slušamo lijepe ilahije, da slušamo ono što će nam koristiti za naš dunjaluk i naš ahiret. Ali treba da budemo svjesni da u ovom trenutku, nažalost, Muslimani ubijaju jedne druge, potpomognuti onima koji su otvoreni neprijatelji muslimana, a mi znamo za hadis poslanika sallallahu alaihi ve sellem, men hađara ehahu sene, onaj ko bude ostavio svoga brata ili bude ga napustio, ne bude s njim govorio, na njega se bude naljutio više od godinu dana, kane sefki demih, to je ravno u potpunosti prolijevanju njegove krvi, odnosno njegovog ubistva. Zbog toga i ovoj noći treba da učimo dove dalar e zaštiti nezaštićene muslimane u Halebu, u Siriji, u Iraku, u Burmi, u Burmi gdje nevjernici, buzi, ubijaju muslimane i žive, žive ih jedu, komadaju. I to je, nažalost, istina. Nažalost, vijesti koje dolaze iz Sirije su samo dijelići istine o Siriji i o Halebu. Nažalost, i mi smo navikli da nam to bude samo najobičnija vijest. Ponekad možda ne možemo i nećemo ni da gledamo to, jer su nam teške te scene i zaboravljamo da smo u sličnoj situaciji prije 20 i nešto godina bili mi u našoj domovini Bosni i Hercegovini. Zbog toga jer jasni je islamske zajednice u Bosni i Hercegovini sutra organizirao zajedno sa drugim vjerskim zajednicama i nevladnim sektorom mirni proteste ispred BBI centra u Sarajevu u 15 sati gdje će se na neki način bar podići glas naše javnosti da se usprotivimo onome što se nama dešavalo prije 21, 2 ili 23 godine. Vaju'ilat al ardu masjidan wa tahura. Fa ayyu mamri'in min ummati adrakathu as-salatu falyusalli. Na drugom mjestu prednost poslanika sallallahu alejhi ve sellem u odnosu na druge Allahove poslanike je što je njemu, njemu zemlja učinjena mesdžidom mjestom za činjenje sežde i čistom i gdje god nekoga od mojih pripadnika bude zatekao namaz, fel salli, neka klanja. Prema tome, jedan od stubova naše vjere, čiste vjere Islama je i obavljanje namaza. Klanjanje namaza i to ne samo obično klanjanje, već je to, kako Kur'an kaže, to je uspostavljanje nove institucije u islamu, a to je institucija džemata. Jer bez institucije džemata nema zdrave zajednice i nema zdrave države. Vi ste hvala uzvišenom gospodaru, kao što je Muhibija Efendija kazao i uvaženi profesor dr. Karić, što je rekao, vi ste obnovili svoju džamiju. I dobro je da imamo lijepe džamije, da imamo konforne, udobne džamije. Ali mi u islamskoj zajednici smo svjesni da nam je mnogo lakše napraviti džamiju nego džemat. Jer su ovi bošnjaci, ova generacija bošnjaka spremni da daju materijalna dobra. Spremni su fizički da učestvuju u gradnji džamije, ali nam fali, još mnogo nam fali toga da uspostavimo džemat u pravom smislu riječi. A dok god ne budemo došli u situaciju da kada neko fali u safu da se pitamo šta je s njim i da idemo odma da ga obiđemo, da provjerimo šta se to s njim dešava, da nije bolestan, da mu ne treba neka pomoć, nismo uspjeli da uspostavimo pravi džemat. Dok god imamo jedno dijete u ovom vrijednom džematu koji ne dolazi u mekteb, na vjersku pouku, moramo biti zabrinuti. Dok god imamo i u jednom džematu i jednu sportsku kladionicu, a nažalost imamo i sve više i čak i našim selima, dok god imamo i jednu prodavnicu u kojoj se prodaje alkohol, dok god budemo imali jednu kuću u kojoj se, se toči alkohol ili imamo nekoga ko konzumira alkohol i dok god se u našim kućama bude gledao, posmatrao razvrat, a mi ne moramo da idemo negdje kao što je to bilo vrijeme prije oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, da neko ide u kino pa da vidi ono što ne valja. Imamo to mogućnost da gledamo u našim kućama, nerijetko zajedno s našim porodicama i da nam sve bude sasvim svedno. A to nije dobro. I nije dobro što našoj djeci previše udovoljavamo i što ih odvajamo od sebe. Jer kad god im napravimo novi komfor, kad god im kupimo sve što oni požele, zasigurno ih udaljavamo i od sebe i od njihove vjeri. Kao što jedan bošnjak reče, kako su mi se djeca, kako su mi djeca odrasla, osjećam da se prema meni odnose kao prema bankomatu. Oni su u sobi, a onda dođu kod mene samo kad im nešto treba. I siguran sam da kada god udovoljimo njihovim željama, da ih, nažalost, udaljavamo od vjere i od porodičnog ambijenta i zbog toga moramo naći mnogo više vremena da razgovaramo, svakodnevno da razgovaramo s našom djecom, Da pokušamo da ih spasimo jer ćemo za njih biti pitani na sudnjim danu. Ova džamija je emanet svakog bošnjaka ovdje u ovom džematu. I ezan samunare ove džamije je uzbuna za džematlije ovoga džemata. Žene po islamskim propisima ne moraju dolaziti u džamiju. Ali muž ne smije zabraniti da žena dođe u džamiju jer se ženin namazi kod kuće i u džami računa kao 27 namaza pod uslovom da čuva svoj moral i da čuva svoj, svoju porodicu. I mi znamo za onaj razgovor između one mudre ensarike koja kaže jedne prilike poslaniku sallallahu alaihi ve sellem, a to je esma čije zida ensarije, Ja Rasul Allah, inna Allah kad ba'athaka lir rijali van nisa, fa amanna bike vat taba'nak. Allahu poslani tebe Allah poslao i muškarcima i ženama. I mi smo svi uzvjerovali u tvoje poslanstvo. Ve nahnu ma'šarun nisa u muqsiratum muhdiratum kava'idu bujut. Ali mi žene smo u odnosu na muškarce u podređenom položaju. Mi mora da budemo kod naših kuća, u našim kućama. Mora da budemo pokrivene. Mi smo vezane za naša domaćinstva. Var riđalu fuddilu ala nisa, a muškarcima je data prednost u odnosu na žene. Bil džemaat sa klanjanjem namaza u džematu. Vettiba il džena iz slijeđenju ili pratenju, praćenju džanaza, vel džihad i u džihadu. Ve i da haređu ilal džihadi, hafidna emvalehum ve euladehum. A kad naši muževi odu da se bore, mi žene ostajemo da čuvamo njihove imetke i njihovu djecu. Efenušarikuhum fil eđri, ja Rasulallahu, Hoćemo li mi dijeliti sevab s njima Allahov poslaniče? Fel tefeten nebiju sallallahu alaihi ve sellem bi ila sahabi, pa se poslanik sallallahu alaihi ve sellem okrenuo svojim licem prema svojima sahabima i kazao E sami'atum imra'atan ahsane su'alan an diniha min hadi. Jeste li vi ikad čuli da neka žena pita o svojoj vjeri, o svome dinu, nešto bolje od ove žene? Pa qal pa je kazao ja esma in taliki ve allimi kullem minan nisa idi esma i poduči sve žene sa kojima ćeš kontaktirati enne husne teba'u li ihda kunne li zauđiha ve tiba'u ha li merodati ta'adilu kulle ma dhe li rređal idi esma i obavijesti sve žene da vaš je postupak prema vašim muževima i vaše nastojanje da udovoljite svih, svim njihovim prohtjevima, sa čim je Lelošanu zadovoljan, u potpunosti je ravno onome što si ti spomenula u pogledu ljudi. Prema tome je svaka čestita muslimanka, žena, naše majke, nene, naše supruge, čeri, unuke, naše snahe, One koje su čuvale i čuvaju svoj moral i čuvaju naše imetke i odgajaju našu djecu. One u potpunosti imaju isti sevab, dijelje ga zajedno s nama za ono što mi uradimo od onoga što je propisano muškarcima. One će zajedno s nama i dijeliti našu borbu za našu domovinu, Bosnu i Hercegovinu. Bez toga da se umanji nagrada oni koji su i svojim životima i svojim imecima branili svoju domovinu. Džamija poslanika, sallallahu alaihi je bila skromna. Ona nije imala ni grijanja, ni hlađenja. Ona nije imala skupih lustjera, ni jedna levha nije bila na džamiji poslanika, sallallahu alaihi vasallam. Umjesto mimbera u njegovoj džamiji dugo vremena je bio najpanj koji je čak plakao za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem zbog toga što se više neće penjati na taj palj. Nije bilo ukrašenog mimbera, mihraba, predulaza, nije bilo čak ni sofa za obuću. Nije bilo ni čilima kao što su ovi naši čilimi, fino uređeni pa se može fino ispraviti saf. Oni koji odu na hač bilo bi lijepo, pa i ovi koji ne odu da odu malo na YouTube pa da vide tamo da je tek u vrijeme Omera ibn Hataba radijallahu anhu džamija poslanika sallallahu alaihi ve sellem bila prostrta novom prostirkom. To je 30 godina od njegu, njene gradnje džamija poslanika sallallahu alaihi ve sellem nakon oslobađanja Perzije kad su muslimani mogli da imaju u njegovoj džamiji najbolje i najskupocijenije Perzijance ručne izrade. Ne halifa muslimana je naredio da se iz Mala odvoje sredstva da se promijeni prostirka u njegovoj džami, a to je bio samo novi, malo kvalitetniji, bolji pijesak. Jer se taj novi pjesak nije lijepio za čela ashaba kada bi činili seđdu. Jer iz Bejtul Mala muslimani u to vrijeme su dijelili i metak tamo gdje su oni, gdje je halifa muslimana zajedno sa onima koji su vodili državu smatrali da je potrebno. Naravno to ne podrazumijeva da mi sada treba da imamo naše džamije koje će biti ruševine i drago mi je da imamo mogućnosti da ih popravimo i da ih uljepšamo, ali zna, znam, siguran sam da je ukras ove džamije njen džemat. Ova džamija će biti lijepa onoliko koliko će vas ujutro biti na sabahu. A u džamiji u kojoj je Muhidine Fendija imam, odprilike svako jutro, od prilike prebrojim budjenas od 7 do 13 ili najviše 15 a kažemo da spadamo u neku kategoriju malo boljih džemata u predgrađu grada Sarajeva. Ve uhillet li Dozvoljen mi je ratni plijen koji nije bio dozvoljen nikome prije mene. I kategoriju ratnog plijena, odnosno način njegove podijele je odredio Kur'an. Ve utitu šefa'a i dat mi je šefa'at, odnosno mogućnost da se zauzimam za svoj ummet. Ve kullu nebiji kjana juba'athu ila qavmihi khasa. Svi Allahovi poslanici su slati samo svojim narodima. Ve bu'ithtu ila nasi amme a ja sam poslan svim ljudima, kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem. Kaže naš poslanik sallallahu alaihi ve sellem u pogledu ljubavi prema njemu, La ju'minu ahadukum hatta ekune habbe ilaihi min valadihi ve validihi ven nasi ajma'in. Niko od vas neće biti pravi mu'min dok mu ne budem draži od njegove djece, Dok mu ne budem draži od njegovih roditelja i od svih ljudi. Prema tome je naša ljubav prema poslaniku sallallahu ve wasallam mora da bude snažnija i od ljubavi prema našoj djeci, prema našim roditeljima, prema našim porodicama i prema svim ljudima. Naša ljubav prema poslaniku sallallahu alajhi wasallam se ne može ogledati samo u mjesecu Rabiul Awwal. Onda kada učimo mevlude i kada se pojačano sjećamo našeg poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, već to moramo da činimo svakodnevno u našim životima. Mora da svjedočimo svojim životima našu ljubav prema našem poslaniku, sallallahu alaihi ve sellem, i da se trudimo da, da nam on bude uzor u svemu onome što je dobro. Jer na sallallahu u 21. ajetu, Suri Allah Zab, uči Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha Allaha katiran Vi Allahu vam poslaniku imate najljepši uzor za onoga ko vjeruje u Allaha onoga koji želi suset sa Allahom i koji se nada i želi sudnji dan i to je onaj koji mnogo spominje uzvišenog gospodara. Zabilježeno je da je velikan Islama Omer ibn al-Khattab, radijallahu anhu jedne prilike bio pored poslanika sallallahu alaihi ve sellem i kazao Allaha u poslaniče draži si mi od svega osim mene samoga sebi. A onda je poslanik sallallahu alaihi ve sellem kazao la ja Omer hatta kune habbe ilajke min nefsik Ne omere dok ti god ne budem draži od samoga sebe. A onda je taj velikan Islama iz trenutka, bez imalo razmišljanja, iz dubine svoje duše kazao Al-Ana ja Rasulullah. Sada te volim, Allahov poslaniće, više i od samoga sebe, a onda se poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, nasmijel kazao Al-Ana ja Umar. Sad si tek pravi vjernik o omere. Naš poslanik, sallallahu sallam, je nama najbolji primjer ili najbolji uzor u svim našim dunjaluškim stvarima. Jer za njega Aisha radijallahu anha kaže kane hulukuhul Qur'an. Njegovo ponašanje ili njegov moral, moral je bio Kur'an. A on za sebe kaže et debeni rabbi fe ahsane te mene je odgojio moj gospodar i zbog toga je on uljepšao moj odgoj on je bio najbolji muž. Jer on na Arafatu kaže hajrukum hajrukum li ehlihi ve ene hajrukum li ehli. Najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojim ženama. A ja sam najbolji od vas u pogledu svojih žena. On je bio blag prema svojoj djeci, a posebno prema svojoj, svojim unučadima. On je svog, svoje unuke Hasana i Husejna, radijallahu anhuma, držao na svome vratu dok bi bio na seždi toliko dok oni sami ne odustanu da mu siđu sa vrata. On nikada nije prošao pored djeteta da nije pomilovao djete po glavi. I zbog toga, a posebno je time, djecu koja su bez roditelja. I on je govorio, eneve kafilu li kehatein, ja i onaj ko bude vodio računa o je timu, Smo ovakvi, odnosno bit ćemo zajedno na sudnjem danu. On je lijepo postupao i sa ratnim zagrobljenicima. On je praštao onima koji su mu činili nepravdu. Jer je on nakon što su ga napali, muslim, napali nemuslimani, odnosno mušrici u Tajfu, kada je došao onaj voćnjak I kada mu je došao melek brda i kazao Allahov poslaniče, hoćeš li da ova dva brda sastavimo iznad ovog naselja? Hoćeš li Allahovom voljom da uništimo ovo naselje, ovaj tajf? A on kaže ne. Možda će Allah dati da iz kičmi ovih ljudi izađu oni koji će veličati moga gospodara. On je onom jevreju koji je svako jutro izlazio iz svoje kuće i pred vrata poslanika sallallahu donosio nečist i donosio stavljao trnje oprostio i kada je sa jevrej razbolio i nekoliko dana nije nije dolazio pred vrata poslanika sallallahu ve da ga je zijeti otišao je u njegovu kuću pokucao i ušao u kuću jevreja da ga obiđe jer je znao da on kao komšija ima pravo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jevrej kada ga je ugledao da je ušao u njegovu kuću, poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao je da je on Allahov poslanik. Jer obični čovjek ne bi to mogao halaliti. I zbog toga je odmah izgovorio šehadet. On je oprostio hindi koja je svojim zubim, zubima kidala na uhudu džigericu njegovog Amidži Hamze ibn Abdul Mutaliba, radijallahu anhu, i vahšiju je oprostio onome abesincu koji je ubio, kopljem ubio njegovog amiđu. Jer nakon što su izgovorili šehadati jedno i drugo, oni su bili sigurni od poslanika sallallahu ve sellem i od njegovih ashaba. Zbog toga je Seuban radijallahu anhu dječak ili rob koji je bio iz Jemena kada, je, kada su došli njegov babo i njegov Amidža da ga oslobode, odnosno da ga vode u Jemen jer je već bio slobodan, on je odbio i kazao ne želim da idem s vama. Ja od tebe, babo, više volim svoga poslanika, sallallahu alaihi vasallam. I odlučio je da ostane u poslanikovoj, sallallahu alaihi vasallam, kući. Družio se zajedno s njim i onda jednog dana poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, vidio tužnog seubana, radijallahu anhu. Pa ga je pitao šta je seubana, da nisi šta bolestan. On kaže, Allahu poslaniće, tužan sam. Tužan sam kad te ne vidim samo jedan dan. A onda nešto razmišljam kada dođe sudnji dan i kada se poravnaju računi. Kada ti uđeš u džennet Allahov poslanića, ja neću biti u tvome društvu jer ja nisam toliko pribran da budem pored tebe. A ako mi moj gospodar ne bude oprostio i ako ne uđem u džennet, onda te posebno neću vidjeti. I zbog toga danas plačim Allahu poslaniče. Pa su objavljani 69. i 70. ajet sure en nisa, jer Lošanu kaže... وَمَنْ يُتِعِ اللَّهَ وَالْرَسُولَ فَأُولَٰيكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْ عَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالْسِدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰيكَ رَفِيقًا Zalikel fadlu min Allahi ve billahi alima. Onaj ko bude pokoran Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi ve sellem, oni će biti, odnosno on će biti sa onima kojima Allah dao upotpunio svoje blagodati. A to su Allahovi poslanici, to su iskreni, to su šehidi, to su dobri ljudi. To je u istinu lijepo društvo, To je velika blagodat za koju je dovoljno da Allah uzvišeni zna. I na kraju završću sa hadisom poslanika sallallahu alaihi ve sellem. A ovaj hadis prenosi Ebu Umame el-Bahili. Thalathu man kunne veđada fihi halavet al-iman. Čovjek u kojem se bude našlo ovo troje. Osjetit će slast imana. En je Allahu wa rasuluhu a habbe ilaihim ima da mu njegov poslanik, Al-Lušanu i njegov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, budu draži od svega drugoga mimo njih. Ve en juhibbel mar ela juhibbuhu illa lilla. Da voli drugog čovjeka samo u ime uzvišenog gospodara. Ve en jekraha en jauda ila l-kufr, kema jekrahu en juqdhafa finnar. I da mu bude odvratno da bude vraćen, da se vrati u nevjerstvo, u kufr, isto kao što mu je odvratno da bude bačen u džahennemsku vatru. Ja molim uzvišnog gospodara da bude na pomoći svoj našoj ugroženoj braći, a posle našoj braći i sestrama u Palestini, Siriji, Iraku, Burmi i na svakom drugom mjestu gdje su ugrožen njihova prava, da, da nas učini sigurnim za veličanje njegova imena i da nam pomogne da sačuvamo našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, Jelalušanu nas od onih koji vole poslanika sallallahu alejhi ve koji slijede njegov sunnet da se Jelalušanu smiluje našim umrlim roditeljima i našim dobrim precima koji su na nas prenili svjetlo vjere Jelalušanu uputi našu djecu naše potomke da oni inshallah budu ču, bolji čuvari dina i bolji čuvari domovine od nas da nam bude milostiv na sudnjem danu i da nas uvede u džennete u društvu sa poslanicima iskrenim šehidima i dobrim ljudima selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh rahmetullah, rahmetullah.